Dinar će biti na istom nivou prema evru kao pre mjesec dana, a na godišnjem nivou će biti jači za 4,9%. Od početka godine dinar je porastao prema evru za 0,2%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio u petak za 0,3% na 96,43 dinara za 1 dolar. Dinar je prema američkoj valuti slabiji za 1,2% nego pre mjesec dana, na godišnjem nivou je jači za 19,4%, dok je od početka godine ojačao za 2,8%. Narodna banka Srbije je kupila na međubankarskom deviznom tržištu od početka godine ukupno 525 miliona evra i prodala 180 miliona kako bi sprečila veće dnevne oscilacije kursa. Najviša vrednost dinara prema novčanoj jedinici eurozone bila je 2. marta kada je kurs iznosio 118 dinara za euro, a najniže je zabeležena 5. januara kada je 1 euro koštao 119 dinara. Sledi detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 19. mart. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u OTP banci 115,03, dok biste najviše dinara dobili u direktnoj banci 117,07. Pri kupovini evra najviše dinara uzimala je Addiko banka 121,21, dok je najpovoljnije za kupovinu evropske valute bila banka Poštanska štedionica 119,14 dinara za 1 evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 116,50, dok je prodavan za 118 dinara. Za američki dolar danas je najmanje dinara nudila banka Intesa 91,60, dok je najpovoljniji kurs za prodaju imala Pireus banka 94,78 za dolar. Pri kupovini američke valute najviše dinara trebalo je izdvojiti u banci Intesa 101,24, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Pireus banka 98,06 dinara za 1 dolar. Za švajcarski franak najmanje dinara nudila je OTP banka 96,06, dok je najpovoljnija za prodaju bila Addiko banka 99,09 dinara za franak. Najmanje dinara pri kupovini franka trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 102,43, dok je komercijalna banka za 3 dinara i 74 pare bila skuplja 106,17 dinara za 1 franak.